Za futbalsku utakmicu u Debeljači Spartak Pole Didvor u nedjelju 3. juna sa početkom u 17 časova i 30 minuta se s pravom može reći da je derbi godine u našoj opštini. Pobednik meča, dva naša najbolja kluba u drugoj Južnobanatskoj ligi Zapad, imaće prilike da u još dva ili eventualno četiri utakmice u finalu play-offa druge lige Zapad ili eventualnom baražu protiv drugoplasiranog tima u drugoj Južnobanatskoj ligi Istok potvrdi svoju vrednost i uđe u viši rang takmičenja. Mišljenja o ligaškom sistemu sa play-offom su različita, ali je nesporno da privlače na duele izuzetan broj navijača, ne samo iz opštine Kovačica. Spartak je godinama u vrhu tabele, ima puno ljudi uključenih u organizaciju kluba, od pionira do seniora. Polet se u zimskom prelaznom roku pojačao sa za ovaj rang takmičenja vrhunskim igračima. Borbenost ne nedostaje ni jednom klubu, želja za uspehom također. Spartakovci imaju povoljniji zdravstveni biltem, ali se u tim iz rodnog mesta Mihajla Pupina vraća štoper Stojković. Treneri oba kluba dobro poznaju protivnike. Da li će i pored toga stratezi crveno ili plavo-belih uspeti da rivala iznenade taktikom? Da li će na meču u Debeljači odlučiti kolektivna igra ili potezi pojedinaca? Ili možda koncentracija svih igrača oba kluba od prvog do posljednjeg zvižduka sudije? A u slučaju rezultata 1-0 za domaće, bit će potrebna i skoncentrisanost kod izvođenja penala. Treneri oba kluba, Spartaka Igor Vakaresko i Poleta Zlatko Mršulov, odgovaraju na pitanje da li će možda utakmicu rešiti jači nervi, jednih ili drugih. Pa jest, sad je tako, znači mora da se igra strpljivo, mirno i u revanšu, pošto to je samo jedan gol, ali ako primimo gol u Debeljač, onda će biti teško, ali recimo ako se dobro utakmica otvori pa možda damo gol na vreme, onda će biti sve otvoreno. Tako ne znam, mislim sad stvarno je teško tu nešto pametno reći. Biće to opet neka novih 90 minuta sasvim drugačija utakmica verovatno, pa vidjet ćemo ko se bude bolje snašao, taj će verovatno i da prođe. Da, stabilniji, jači nervi. Ne mogu reći u ovoj ekipi Debeljači povodom Zidora previše iskusnih igrača koji su igrali nekada usvojili godinama, boljim godinama u 2-3 ranga, bili nosioci svoje igre. Dovoljno smo iskusni i mi i oni, tako da će odlučiti nervi, živci, trenutna inspiracija.